بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دراغي prijatelji, simpatizeri, članovi inicijative Iskorak, vjera narod države, selamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Ovo je poruka inicijative Iskorak, vjera narod država, povodom 9. januara, dana početka genocida nad Bošnjacima, 1992. godine. Prije svega Allah Đelešanu u časnom je Kur'anu, u suratu Bekare, kaže: oni će vas neprestano ubijati, neprestano će se protiv vas boriti, ne bi li vas od vjere vaše odvratili, ako to budu mogli. Ovaj časni ajet iz Allahove knjige, Bošnjaci i muslimani, zorno doživljavaju na svojim leđima već 11 puta. Iako Allahov poslanik Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, kaže: nije od nas onaj ko dopusti da ga zmija dva puta ujede iz iste rupe. Bošnjaci dopuštaju da ih zmija ujeda 11 puta iz iste rupe, 11 genocida proživljavaju od 1697. do 1995. i sa zapadne, a mahom sa istočne strane od svojih komšija susjeda. Najgori od tih pobrojanih 11, odnosno spomenutih, jeste posljednji koji se desio od 1992. do 1995. kada je na brutalan, monstruozan, bestijalan način ubijeno od 70 do 200 hiljada Bošnjaka muslimana, kada je preko 50 hiljada žena silovano, kada je 3800 djece ubijeno snajperima, granatama u naručju svoje djece, kada je više od 1000 džamija, medresa, tekija, turbeta i ostalih sakralnih objekata islamske kulture i civilizacije vakufa na ovim prostorima u Bosni i Hercegovini uništeno i srušeno. Sve je to započelo indirektno 9. januara 1992. Nekoliko mjeseci samo nakon što je za skupštinskom govornicom zapriječeno Bošnjacima, muslimanima, da će nestati sa ovih prostora. 9. januara 1992. sprovodi se taj monstruozni plan i ta prijetnja u djelu. Tako da ovaj datum, ovaj dan, 9. januara, ostaje za nas, Bošnjake, ništa drugo do dan početka genocida nad Bošnjacima, muslimanima, 1992. do 1995. Iako se ovaj dan u jednom dijelu Bosne i Hercegovine, koji se naziva Republikom Srpskom, obilježava kao dan tog bosansko-hercegovačkog entiteta. Iako je taj entitet nastao na masovnim grobnicama, na kostima, silovanim ženama, ubijenoj djeci. I mi ga kao takvog nećemo prihvatiti. Ne prihvatamo ga i nikada ga nećemo prihvatiti. Tim prije što Srpska akademija nauka i umjetnosti, organizacija čije su ruke do laktova uronjene u krv nedužno ubijenih Bošnjaka, u svom memorandumu 2, memorandum Sanua, od 2013. godine, poziva direktno i indirektno na diskreditaciju države Bosne i Hercegovine, negiranje države Bosne i Hercegovine, ponižavanje institucija države Bosne i Hercegovine, časnu armiju Republike Bosne i Hercegovine i njenu časnu borbu naziva takozvanom. Stoga ni Republika Srpska za nas ne može biti ništa drugo osim takozvana, ili nazovimo stvari pravim imenima, genocidna tvorevina. Tim prije kažem još jednom što se naše svetinje i dan danas se od 25 godina poslije od završetka rata omalovažavaju, što se naši mrtvi po ko zna koji put ubijaju kao neku noć u potočarima, povicima, nož, žica, srebrenica, raznim pjesnicama srpskih pjesnika u šestercu, desetercu, što se živi psihički maltretiraju i ubijaju poput onoga što se desilo prije dvije noći na Badnju noć u Potočarima i drugim. Ipak, opredijeljeni smo za mir, za normalan život,
komunikaciju, korespondenciju. I to zbog Allaha, Đelešanu, Boga jednog i jedinog, nama, zajedničkog stvoritelja i gospodara. Na ovom komadu zemlje koji se Bosna i Hercegovina zove, koju nam je Allah, Đelešanu, Bog jedini dao, da na njemu živimo, da pokušamo to raditi u slozi i razumijevanju, kao što su i naši preci vijekovima radili, dok se hegemonističko-šovinističke ideje nisu iz zapadne i istočne strane, odnosno Hrvatske, iz Srbije ubacili u Bosnu, nekada Bosnu, sada Bosnu i Hercegovinu, i zbog određene slabosti Bošnjaka muslimana, od Bošnjaka pravoslavnih učinili Srbe, a od Bošnjaka katolika učinili Hrvate. Bosna je poprskana nevinom krvlju, uzduž i poprijeko. I ovdje neće biti ni hajra ni beričeta, sve dok se ne vratimo normalnoj komunikaciji, normalnoj korespondenciji. A to prije svega podrazumijeva priznanje genocida i traženje halala i oprosta za isti. Do tada ni zaborava, ni oprosta nema. Molim Allaha Đelešanu da nas učini sebebima očuvanja islama na ovim prostorima do kijametskog dana, da nas Allah Đelešanu učini sebebima povratka Bošnjaka svojim korijenima, svojoj tradiciji, svojoj vjeri prije svega, i da nas Allah Đelešanu učini sebebima, odnosno razlogom, opstanka države Bosne i Hercegovine u kojoj će se vjera Bogu jedinom, Allahu Đelešanu, nesmetano ispovijedati. Allah je jedan, vjera narod država. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.